Pratite Vesti televizije 4, jes, moje ime je Bratislav Lekić, a ovo su događaji koji su obeležili današnji dan. Grad Leskovac među 20 lokalnih samouprava koje učestvuju u projektu socijalno uključivanje u Srbiji koju sprovodi organizacija GIZ. Saopštenjem za javnost oglasila se je danas gimnazija u Leskovcu. Fudbaleri domaće Puste Reke iz Bojnika juče izgubili od fudbalera Trepče. Grad Leskovac našao se među 20 lokalnih samouprava koje sprovode projekat socijalno uključivanje u saradnji sa organizacijom GIZ. Saradnja na unapređenju usluga socijalne zaštite u Srbiji kao i razmene iskustava jedinica lokalne samouprave u okviru projekta Podrška socijalnom uključivanju u Srbiji zvanično je počela potpisivanjem panoa saradnje u Beogradu između 20 lokalnih samouprava i predstavnika Nemačke razvojne saradnje kao i Ministarstva za rad i ljudska i manjinska prava Srbije. Pano saradnje su najpre potpisali vođa projekta Michael Angel, ministar za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Tomislav Žigmanov i posebni savjetnik ministra Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Srđan Barac. U ime grada Leskovca, učesnik ovog značajnog projekta Pano saradnje u Beogradu je potpisao projekt menadžer za lokalni ekonomski razvoj Vladimir Kostić. Potpisivanju su prisustvovale članice projektnog tima Gradske uprave Odeljenja za društvene delatnosti. Projekat podrška socijalnom uključivanju u Srbiji sastoji se od 4 komponente. Jačanje integrisanih usluga socijalne zaštite na lokalnom nivou, stvaranje podsticajnog okruženja za ekonomsko osnaživanje žena, podizanje svesti o diskriminaciji i podrške normativnom okviru za socijalno i ekonomsko uključivanje i njegovu primenu na lokalnom nivou. Pored grada Leskovca, pano saradnje u Beogradu potpisali su i predstavnici lokalnih samouprava Arilja, Bača, Užica, Šapca, Kule, Kruševca, Kikinde, Valjeva, Vlasotinca, Požarevca, Šida, Vršca, Lebana, Pirota, Novog Pazara, Kanjiže, Raške, Prijepolje i Sokobanje. Ovaj projekat je započet u aprilu 2023. i traje do marta 2026. godine. Ukupan iznos budžeta projekta je 9,5 miliona evra. Grad Leskovac uplatio je članarinu Centru za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga. Centru za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga za godišnju članarinu iz gradskog budžeta isplaćen je iznos od 5.026.721 dinar. Grad Leskovac kao jedan od osnivača uplatio je redovnu godišnju članarinu Centru za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga. Grad Leskovac kao osnivač i gradonačelnik Leskovca dr. Goran Cvetanović, ujedno i predsjednik Skupštine osnivača Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga, podržava aktivnosti centra s obzirom da je njegova delatnost od opšteg interesa za regionalni razvoj Južnog Pomoravlja i lokalni ekonomski razvoj. Najznačajniji projekti u kojima je grad Leskovac bio vodeći partner ili partner u saradnji su razvoj omladinskog i ženskog preduzetništva u Jablaničkom i Pčinjskom okrugu, Ona zna, Bio okrug Južna Srbija i Zemlja legendi. U proteklom periodu centar je radio na pružanju podrške razvoju ženskog preduzetništva, što će nastaviti i u narednom periodu. U saradnji sa gradom Leskovcem realizovano je 25 projekata, čija je ukupna vrednost preko 10 miliona evra. Cilj ovih projekata je bio razvoj turizma u našem gradu. Saopštenjem za javnost obratila se je danas gimnazija u Leskovcu. Objekat gimnazije Leskovac koji danas koriste učenici i zaposleni gimnazije i srednje ekonomske škole počeo sa radom 1945. godine i isti je pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika kulture grada Niša. Zgrada škole tek posljednjih godina više puta parcijalno rekonstruisana, dok prethodnih decenija to nije bio slučaj. Projekti i radovi su izvođeni dinamikom koju je dozvoljavalo stanje objekta. Tek u
kuće održavanje se vrši redovno sa posebnom pažnjom i brigom o bezbednosti učenika i zaposlenih. Škola ima zaključen ugovor sa Agencijom za bezbednost i zdravlje na radu i konsulting VIP iz Laskovca, koja u skladu sa zakonom obavlja sve poslove vezane za bezbednost i zdravlje na radu. Od strane pomenute agencije nikada nije ukazano na potencijalni rizik po bezbednost ili zdravlje učenika. Zbog obilnih kiša i starosti objekta došlo je do popuštanja hidroizolacije na ravnom delu krova, što je dovelo do kvašenja dela plafona i uzrokovalo opadanje malog dela krečnog maltera. Iz bezbednosnih razloga dve učionice su odmah stavljene van funkcije i pristupilo se utvrđivanju uzroka i mera za hitnu sanaciju nastalog oštećenja. U toku današnjeg dana očekujemo predlog za sanaciju, a nakon toga će se pristupiti svim neophodnim radnjama koje sanacija zahteva, a to je u kraćem roku da se učenici vrate u učionice koje će biti potpuno bezbedne za boravak i rad u njima. Sa velikim poštovanjem i uvažavanjem izražavamo brigu i empatiju prema učenicima, njihovim roditeljima i zaposlenima u ekonomskoj školi zbog ove stresne situacije koja na sreću nije izazvala ozbiljne posljedice po zdravlje učenica koje su se našle u pomenutoj učionici. Učenicima je prva pomoć pružena od strane profesorke, te nije bilo panike i bez obzira na to što nisu bile uočene vidljive povrede, učenice su prošle kroz kompletnu dijagnostiku i u opštoj bolnici Laskovac i u kliničko-bolničkom centru Niš. Od januara dve nove usluge socijalne zaštite u Vlasotincu. Vlasotince je jedna od 20 opština u Srbiji u kojima će se realizovati projekat Nemačko-srpske razvojne saradnje podrška socijalnom uključivanju u Srbiji. Konkretno od januara će u Vlasotincu biti uspostavljene dve nove usluge. Usluga senzorne sobe za 30 dece i mladih sa smetnjama u razvoju i usluga vešeraja namenjena odraslima, starijima, porodicama, osoba sa invaliditetom i teško zapošljivim licima. Ovim uslugama će biti obuhvaćeno 210 direktnih i oko 5000 indirektnih korisnika. Opština Vlasotince se ubraja u grupu opština koje procentualno izdvajaju najviše iz budžeta za usluge socijalne zaštite i realizacije jednog projekta u skladu sa našim naporima da dodatno zaštitimo osetljive kategorije stanovništva, rekao je predsednik opštine Bratislav Petrović nakon potpisivanja ugovora. Opština će ovaj projekat realizovati u saradnji sa Centrom za socijalni rad i Udruženjem građana Osmeh, a uz podršku GIZ-a, Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i Ministarstva za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Preskonferenciju održala je danas grupa građana Svi za jednog, jedan za sve. Na ovoj konferenciji za novinare prezentovana su dva predloga koja će se naći pred odbornicima Gradske skupštine. Prvi se odnosi na formiranje komisije koja će biti zadužena za utvrđivanje rang liste prosvetnih radnika koji su trenutno bez posla i drugi kojim će se tražiti formiranje komisije za utvrđivanje ekoloških posljedica nakon nedavnog požara u fabrici Nevena Kolor. Master profesor razredne nastave Tomislav Tasić istakao je da se rang lista prosvetnih radnika pravi bez ikakvih kriterijuma, odnosno prema partijskoj pripadnosti, a da se istovremeno ne uzimaju u obzir stručni kvaliteti nastavnog osoblja. Ta komisija bi radila na formiranju jedne rang liste na kojoj bi bili prosvetni radnici koji trenutno nemaju posao. Na toj rang listi bi bila pored imena i prezimena, bilo bi bitno da se tu navede i prosek ocena koje su imali tokom studiranja. Bitno je da se zna da li je u pitanju državni ili privatni fakultet i godine trajanja samih studija i radno iskustvo ukoliko ga imaju. Ovaj predlog, ova komisija mi je napravila radnu listu, rang listu koja ne bi bila pravno obavezujuća za direktore škola. Oni ne bi morali da poštuju tu rang listu, ali mislim da bi u svakom slučaju bila
od koristi. Šef odborničke grupe građana Svi za jednog, jedan za sve Marina Smiljković zatražila je da se formira komisija koja bi utvrdila uzroke požara u fabrici Nevena Kolor, ekološke posljedice po građane i odgovornost gradonačelnika Gorana Cvetanovića. Javnost je od nadležnih dobila šture i kontradiktorne informacije da nije došlo do samozapaljenja hemikalija, što znači da je u pitanju ljudski faktor. Do dana današnjeg tužilaštvo nije saopštilo da li je protiv nekog lica pokrenut postupak kako bi se utvrdilo ko je odgovoran. Građanima je obećano blagovremeno obaveštavanje da li je dim bio opasan po zdravlje nakon najavljenog merenja. Međutim, ispostavilo se da grad nema odgovarajuće instrumente, a to što imaju je pokazalo da je zagađenost u dozvoljenim granicama i u tom smislu nije rečeno ni šta je sa kancerogenim česticama za koje smo skoro sigurni da ih je bilo u dimu. Kako je rečeno, ova pitanja bit će postavljena u saradnji sa ostalim opozicionim partijama već na sljedećem skupštinskom zasedanju. U predkolu 16. finala fudbaleri Puste Reke iz Bojnika izgubili su od gostujuće ekipe Trepča iz Kosovske Mitrovice. Utakmica predkola za 16. finala Kupa Srbije između domaće Puste Reke i Trepče iz Kosovske Mitrovice odigrana je u Bojniku, završena je rezultatom 1-1 posle prvog poluvremena, a utakmica je završena istim rezultatom i nakon regularnog dela. Puste Reka i Trepča imale su identičan učinak u regularnom delu meča, što je dovelo do penala gde je Trepča bila uspešnija sa 5-3. Gol za Pustu Reku je postigao Dušan Arsić u 35. minutu, a za goste iz Kosovske Mitrovice Mataja Vesković u 40. minutu. Golove sa penala za Pustu Reku su postigli Predrag Stojanović, Daniel Stanišić i Aleksandar Stanković, dok je penal u prvoj seriji promašio Aleksandar Jovanović. Precizni sa penala za Trepču bili su Luka Baščarević, Nemanja Vučić, Alen Selimović, Boško Stefanović i Strahinja Jeftić. Šef stručnog štaba Trepče, Žarko Karamatić, ističe da je pobedu odlučio smireni i timski rad. Pa jako zahtevna utakmica, sad neki detalji sitni su odlučili u penal seriji, ali čvrsta utakmica, teška za igru. Mislim da su momci dosta toga uradili što sam ja tražio od njih. Tražio sam da igramo smireno, da ne žurimo. Malo u nekim momentima smo grešili gde nam je protivnik napravio dosta problema sa tim loptama iza zadnje linije, ali u suštini zadovoljan sam utakmicom i mislim da smo malo bili bolji protivnik. Dočekani smo odlično, tako da svaka čast njima. Nadam se da ćemo nekad u budućnosti moći da im vratimo ako bude nekada došli kod nas na Kosovo i Metohiju. Pa da bodre svoju ekipu, odlična im ekipa. I da vidim da je bilo dosta ljudi, nadam se i da u prvenstvu ima ovoliko ljudi na stadionu, tako da svaka čast momcima, i oni su izgarali na terenu, tako da i vidim da su imali odličnu podršku. Ništa, mi vam u ime televizije 4S čestitamo prolazak u daljem kolu. Hvala. Utakmicu je na tribinama stadiona Puste Reke pratio veliki broj navijača. Da pogledamo kakvo je stanje na putevima i graničnim prelazima u našoj zemlji danas. Pozdrav iz Automoto Saveza Srbije. Manji broj putničkih vozila na autoputevima i uobičajeno vreme zadržavanja na putničkim terminalima graničnih prelaza sa Mađarskom, Hrvatskom, Severnom Makedonijom i Bugarskom nagoveštava kraj letnje turističke sezone i rasterećujuću vožnju na koridorima kroz našu zemlju.
Uslovi vožnje nešto bolji u odnosu na prethodne dane, ali su i dalje promenljivi, zato i danas obratite pažnju na stanje kolovoza, opasnost od odrona i slabiju vidljivost u jutarnjim i prepodnevnim satima zbog magle. Međutim, usporena vožnja očekuje vozači i na mestima gde se obavljaju radovi. Sada informacije o njima, a koje dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Zbog radova kod petlje aerodrom Nikola Tesla i danas će biti zatvoreno uključenje na motoput iz pravca aerodroma, dok će svi ostali ulazi i izlazi na ovoj petlji biti u funkciji. Vozači koji sa aerodroma žele ka centru grada usmeravaju se ka Šidu do petlje Beograd koju koriste za okretanje u pravcu Beograda. Do 12. oktobra predviđene su radovi na asfaltiranju deonice regionalnog puta Irigma-Radik u dužini od oko 9 km. Asfaltiranje se vrši u dnevnim uslovima, ali se saobraćaj odvija konstantno usporeno svih 24 sata na izmeničnim propuštanjem vozila. Počela je sanacija klizišta koja će trajati do kraja godine, a zbog kojih se saobraćaj usporeno odvija na magistralnom putu između Mioske i Gostuna. U toku uređenja asfaltiranja deonice regionalnog puta između Jabuke i Prijepolja u mestu Kolovrat, kao i dela regionalnog puta između Šapca i Tekeriša preko Cera. Počeli su radovi na nadvožnjaku u petlji Markovac na autoputu Beograd-Niš, zbog kojih je došlo do zatvaranja vozne i zaustavne trake u smeru ka Nišu, a saobraćaj će na nadvožnjaku biti usporen zbog neizmeničnog propuštanja vozila. Na putničkim terminalima naših graničnih prelaza, prema informacijama dobijenih od Uprave granične policije, nema dužih zadržavanja, dok se na teretnim nastavljaju visoka zadržavanja na ulasku u Hrvatsku, Mađarsku i Bugarsku, na kojima se samo na našim izlaznim terminalima čeka oko 180 minuta. Na kraju podsećamo da na našem sajtu amsc.org.rs u najnovom izdanju digitalnog magazina Automoto Revija namenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Vozačima želimo srećan put! Meteorolozi kažu da je pred nama period nestabilnog i promenljivog vremena. Sutra novo na oblačenje s kišom i lokalnim pljuskovima uz grmljavinu koji će ponegde biti izraženiji, naročito na jugu Srbije. Najniža temperatura od 13 do 18, a najviša dnevna od 17 do 25 stepeni. U subotu umereno do potpuno oblačno, povremeno sa kišom i hladnije. Najniža temperatura od 7 do 12, najviša dnevna od 14 do 19 stepeni. U nedelju umereno do potpuno oblačno, povremeno sa kišom i hladnije. Najniža temperatura od 7 do 12, najviša dnevna od 14 do 19 stepeni. Na kraju vesti još jednom podsjećanje na najvažnije događaje dana. Grad Leskovac među 20 lokalnih samouprava koje učestvuju u projektu socijalno uključivanje u Srbiji koju sprovodi organizacija GIZ. Saopštenjem za javnost oglasila se je danas gimnazija u Leskovcu. Fudbaleri domaće Puste Reke iz Bojnika juče izgubili od fudbalera Trepče. Pratili ste vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.